Mi već, naravno, dugi niz godina, odnosno decenijama, imamo dobru saradnju sa fondom, a od ove godine, od 2015. godine, imamo jednu novinu u našem radu. Naime, na osnovu našeg međusobnog dogovora i potpisanog ugovora omogućili smo da kroz dinamiku raspisivanja konkursa za kreditne linije fonda, odnosno konkursa za bespovratna sredstva pokrajinskog sekretarijata, omogućimo poljoprivrednicima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine da mogu u toku jedne godine da konkurišu i kod fonda i kod pokrajinskog sekretarijata. Kao što je već rečeno, fond daje kreditna sredstva sa kamatama koje, mogu slobodno da kažem, samo se zovu kamate, jel se, 1 i 2%, to je gotovo besplatan novac u odnosu na komercijalne kredite, a pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo za iste namene daje bespovratna sredstva do 50% od vrednosti investicije. Tačnije, radi se o sredstvima za navodnjavanje, za plastenike i za protivgradne mreže. Dakle, svi vi koji ste uzeli kreditna sredstva za postavljanje plastenika, protivgradnih mreža i koji ćete potpisati ugovore danas, možete po završetku investicije da konkurišete i kod pokrajinskog sekretarijata i ostvarite pravo na refundaciju do 50% onoga što je bio vaš trošak prilikom vršenja ovih investicija. Jedini uslov koji postoji i koji će biti element ugovora između fonda i vas jeste da ukoliko ostvarite bespovratna sredstva od strane pokrajinskog sekretarijata, ta sredstva iskoristite za delimičnu otplatu kredita, odnosno prevremenu otplatu kredita. Na taj način faktički vama ostaje pola kreditnog zaduženja sa ovim kamatama koje sam pomenuo, a sa druge strane fondu omogućavamo da, iako nismo planirali za 2015. godinu, obezbedimo nekih dodatnih između 75 i 100 miliona dinara koliko mi računamo i da na jesen možemo još jedan ciklus kreditnih linije da raspišemo, odnosno da dodelimo još jedan broj i plastenika i protivgradnih mreža i sistema za navodnjavanje, time što ćemo, eto, iskombinovati kreditne sredstva i bespovratne sredstva sekretarijata. Dakle, želim da vam poželim uspeh u ovoj godini, da vam se investicija brzo isplati i još jedan put da vas pozovem da aplicirate kod nas i ostvarite svoje pravo na refundaciju dela troška koje ste imali u vašim investicijama.